U poslednjem jesenjem kolustu na teniske super lige, ekipe iz Renjanine su zabeležile polovičan učinak. Ekipa Banata je savladala Crvenu zvezdu rezultatom 4:0, dok je subotički Spartak pobedio ekipu Stenesa rezultatom 4:2. Evo i rezultata pojedinačnih mečeva. Banat Crvena zvezda, Majstorović Marković 3:0, po setovima 11:9, 11:6 i 11:9. Gordić Ilić 3:0, 11:7, 11:8 i 11:4. Mihajlović Fišer 3:1, po setovima 11:9, 5:11, 11:6 i 11:8. I Nađ Nemed Ilić 3:1, po setovima 14:16, 11:7, 11:9 i 11:3. Dobili smo 4:0, poslednjih nekoliko kola smo stvarno dominantni, pokazali smo ovako zašto smo i najbolja ekipa. Momci su jako dobro i odigrali i odnos je bio na nivou tako da mogu konstatno samo sam prezadovan. Mislim da smo puno bolji od njih i ove godine su malo slabije, dok smo mi idemo na titulu, oni možda samo u play-offu samo da uđu, to im je cilj. I to je to. Sve smo pobedili, nemamo ni jedan poraz, zadovoljni smo stvarno. Prvo, sledeće kolo, prvo dolazi nam Požarevac, to je jedan derbi, to ne može da se meri sa nama, a ostali bi trebao da dobijemo, vidjet ćemo. U meču takođe devetog kola ekipa Spartaka je savladala Stenesa 4:2. Evo i tih pojedinačnih rezultata. Lugonja Takarić 1:3, po setovima 5:11, 5:11, 11:8 i 9:11. Smiljić Kostadinović 3:2, 11:4, 2:11, 3:11, 11:5 i 11:6. Popović Halas 2:3, 11:13, 4:11, 11:8, 11:5 i 7:11. Lugonja Kostadinović 0:3, po setovima 5:11, 5:11 i 11:13. Popović Takarić 3:0. 11:4, 11:6 i 11:9 i odlučio meč između Smiljića i Halasa, koji je Halas dobio rezultatom 3:2. Po setovima je bilo 11:9, 7:11, 4:11, 11:8 i 9:11. Ekipa Banata je osvojila jesenju titulu i ima maksimalnih 18 bodova. Drugi je Požarevac sa 17, treća je Crvena zvezda sa 15 bodova, a potom slede Spartak, Stenes i Partizan sa po 14 bodova. Prolećni deo prvenstva startuje 25. januara 2014. godine.